Predsednik Srpske radikalne stranke i prvi na listi, dr. Vojislav Šešelj, danas je u Šapcu narodu podelio najnovije izdanja svojih knjiga. Radikali privode kraju ovogodišnju kampanju koja podrazumeva podelu 20.000 knjiga. Među ovim knjigama su i knjige koje traži Haški tribunal, koje bi da zapleni i da ih onda spali, a protiv mene je opet podignuta optužnica za nepoštovanje suda. Tri puta sam ranije bio suđivan, sad četvrti put žele i protiv četvorice mojih najbližih saradnika. Za Šapčane imam poruku da glasaju za srpske radikale, jer u tom slučaju sigurno se neće pokajati. Mi smo i učestvovali ranije u akciji obaranja Nebojše Zelenovića, koji je ojadio Šabac, pokradeno je bilo negde oko 5 miliona evra iz budžeta, budžetskih para, vodio se sudski postupak i onda je vlast dozvolila da to zastari. Da smo mi bili na vlasti, to ne bi zastarilo. Drugo, Nebojša Zelenović je jedan od istaknutih izdajnika srpskog naroda, on tvrdi da je u Srebrenici bio genocid, a mi kad dođemo na vlast, ko javno kaže da je u Srebrenici bio genocid, dobit će 20 godina zatvora. Kandidat za gradonačelnika Šapca Slobodan Ranković i nosilac šabačke liste dodao je da Srpska radikalna stranka na izbore izlazi samostalno i sa jasnim ciljevima. Šapčanima poručujemo da šabački radikali i na ovim izborima na lokalu izlaze samostalno, normalno na Republici takođe izlazimo samostalno, nalazimo se pod rednim brojem 3, lista dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka, nosilac liste Slobodan Ranković. Želim da poručim još jednom da ne dođe do zabune u gradu Šapcu. Šabački radikali izlaze samostalno, ne u koaliciju sa Srpskom naprednom strankom. Poruka svim biračima je za Šabac bez kompromisa i za Šabac bez javnih izvršitelja. Članovi radikalne stranke poručili su da ukoliko dođu na vlast, posebno će voditi brigu o mladim poljoprivrednim proizvođačima i preduzetnicima. Naš plan je da u opštine u kojima budemo parlamentarni otvorimo nove resore koji će se brinuti o tome da mi budemo filter između predpristupačnih fondova i ministarstava, to jest opština, i mladih poljoprivrednika i privrednika. Da im stvorimo mogućnost da ostanu ovdje na selu i u svojim sredinama gdje su se rodili i gdje žive. Što se tiče parlamentarnih izbora, Srpska radikalna stranka je jasna i apsolutno je protiv ulaska Srbije u Evropsku uniju. Ali da ne bude jasno, mi smo za svaki vid saradnje sa Evropskom unijom, samo nismo za ulazak Srbije u Evropsku uniju. Zato smo mi jasno rekli i naše sloganje da mi želimo da budemo u BRICS-u, tamo su naše prijateljske zemlje poput Kine i Rusije. Šešelj je okupljenim Šapčanima rekao da je podela dobar način da narod čuva knjige, jer ih onda niko ne može zapleniti niti spaliti.